Cilj istraživačkih tribina koje organizuju Udruženje istraživača Tragovi u saradnji sa Narodnom bibliotekom Sveti Sava jeste da se sakupe, otrgnu od zaborava i prezentuju znanja o Aranđelovčanima, kao i području Aranđelovačke opštine u oblasti prirode, istorije i kulture. Ovoga puta bilo je reči i o našim sugrađanima koji su dali svoj doprinos razvoju srpskog i jugoslovenskog fudbala. Predavač je bio hroničar i publicista Petar M. Prokić. Lopta je prvi put došla na tlo Srbije, može se reći, krajem 19. veka. Prva zvanična utakmica odigrana je kod Kule Nebojše na Kalemegdanu 1896. godine. Kažem zvanična utakmica zbog toga što je tada Hugo Buli, sin bogatog trgovca iz Beograda, doneo pravu loptu, ledicu kako su zvali, i pokazivao pravila fudbalske igre. A lopta se šutirala par vekova ranije, kad kažem lopta, krpenjača, pravljeno, mi smo kao deca, ja kad sam bio mali, kad se zakolje svinja, pa ono puvalo, znate, trčalo se, ali to je bilo bez ikakve forme, bez pravila i tako dalje. Prva zvanična, znači, odigrana je 1896. i pre Prvog svjetskog rata u Srbiji su formirani mnogi fudbalski klubovi. Tako je u Beogradu formiran Soko, kasnije Bask, u Kragujevcu Šumadija 1903. Recimo, Natalinci su imali 912. Aranđelovac je dobio klub organizovan posle 20. kad je urađena gimnazija ova gore, znate, pa je zvanično formirana liga, tadašnja, to je bila u stvari zona Kragujevačka, gdje su uključili šumadijski klubovi, aranđelovački među njima, Obilić i Šumadija. Obilić je 29. formiran, mada Šumadija ima na znački 29. 29. je Obilić formirana, 30. Šumadija. Petar M. Prokić je od malena zavoleo fudbal i, kako kaže, fudbal nije igra, već životna filozofija. Pogledajte, nema isplativije oblasti ljudske od fudbala sad. Čak mi, zaljubljenici, pravi u fudbal, leti ako nema prvenstva ili takmičenja nekog, mi smo tužni. Srećom, pojavio se Nole, sad tenis, košarka i drugi sportovi. Pa. Kako je bilo interesovanje publike tada? Veće nego sada. Recimo, ja imam tu i fotografiju na kojoj se vidi da je popunjeno, publika je visila na ogradama. Publika je ulazila do aut linije, toliko su punili stadion. Recimo, u Beogradu je pred Drugi svjetski rat, pa i za vreme okupacije, bilo po 35.000 gledalaca na utakmicama BSK i Jugoslavije, to su derbi, ili građanski Zagreba, a Beograd je bio mali grad, Beograd imao par stotina hiljada stanovnika. To je kao kada bi sada, recimo, 200.000 gledalaca bilo na utakmici Zvezda i Arsenal ili tako dalje. Veće interesovanje je bilo, jer, da budem iskren, ljudi su bili željni događaja, takmičenja, manje opterećeni problemima, manje kompjutera, nije bilo kompjutera, manje automobila, znači jednostavno, to im je bio izlazak. Petar M. Prokić je autor knjige Ambasadori, koja govori o našim studentima fudbalerima u Francuskoj, kao i knjige Montevideo 1930, koja govori o uspehu naših fudbalera na svetskom prvenstvu. Pokušali su ovi u seriji Montevideo, nešto da prikažu. Ja sam napisao tri knjige, među njima je Montevideo 30. Možete vidjeti ovdje zavičan lenj. Nije tačno da su prostitutke slale naše fudbalere na svjetsko prvenstvo, niti čistač cipela. Kralj Aleksandar Karađorđević je bio pokrovitelj Nogometnog saveza Jugoslavije, čovjek koji je voleo fudbal i koji je na Baskovom igralištu, odnosno na igralištu Sokola na Carevoj Ćupriji, imao svoju kraljevu ložu. Tamo je naše fudbalere dočekao ambasador zvanični Kraljevine Jugoslavije, tako da ovi su malo, da kažem, karikirali. Ja sam dobio disk od njih da da mišljenje svoje, jer znaju oni šta predstavlja u ovoj, da kažem, historiografiji fudbala. Ja sam rekao da mnoge stvari nisu tačne što su naveli.
Čak su Diške prikazivao kako Milutin Ivković dobija crveni karton pred odlazak na svjetsko prvenstvo. Crveni kartoni su uvedeni 66. u Engleskoj, prema tome nije moglo 30. dobije crveni. Samo detalj jedan, da oni su mi rekli, nije važna istina, važan je umetnički dojam. Ja sam im vratio disk jer meni je važna istina, ja pišem o istini. Jedna od sljedećih tribina bit će posvećena početcima informisanja u Aranđelovcu i bit će organizovana početkom decembra, a više o ovoj temi govorit će novinar Snežana Popović.